Šestericu zarobljenih Srebreničana pripadnici jedinice Škorpioni dovode u Trnovo, na domak Sarajeva. Najmlađi među ubijenima imao je 16 godina. Srpske snage jula 1995. godine opkoljavaju Srebrenicu, zaštićenu zonu Ujedinjenih nacija. General Mladić želi zauzeti grad. Muslimani bježe prema potočarima. Traže spas u bazi UN-a. Ajde, brate, sad pritisni, frkajem je, sad pritisni, NATO pakta ne može ništa. Oni kaže čekaju tebe, zauzmi najbolje položaj, opleti dole da čujem vukove kako zavijaju, ajde! Avioni NATO-a bombarduju srpske položaje. Srpska vojska prijeti vojnicima holandskog bataljona Ujedinjenih nacija. What's going on today here? You know what's going on. Vazdušna podrška se obustavlja. General Mladić ulazi u razrušeni grad. Alavera, čestita momci. Evo nas, 11. jula 1995. godine u srpskoj Srebrenici. Uoči još jednog velikog praznika srpskoga, poklanjamo srpskome narodu ovaj grad. Ajde Žile, Krstiću! Ajde Krle! Stavi jedan ovdje, bravo! Pravac Potočar! Pravac Potočar i Bratunac, nemoj se zaustaviti, ajde! Reći ispred mene, skroz, ajde! Počinje evakuacija žena i djece iz UN-ove baze u Potočarima. Neka prvo idu žene i djeca. Doće 30 autobusa, prebacit ćemo vas prema Kladnju. Odatle ćete preći na teritoriju koju kontrolišu Aline snage. Muslimanske muškarce od 16 do 60 godina starosti odvajaju od žena. Tako je naredio general Mladić. Dio muslimana bježi prema okolnim šumama. Ajde, momci, zvijte dikte ruke uvijek samo, ajde! Srpska vojska zarobljava nekoliko hiljada muškaraca. Zermine! Ajde, dolom, ja sam dolom, slobodno, pa Srbo! Svijajte! Slijede masovna pogubljenja. Zarobljenici su bili nenaoružani, no u mnogim slučajevima preduzeti su koraci da se otpor svede na najmanju mjeru, tako što su zarobljenicima stavljali poveze na oči, ruke vezali na leđima ili skidali cipele. Kada bi stigli na mjesta egzekucije, ljude su u malim grupama skidali s kamiona, postrojavali ih i strijeljali. Poljoprivredno dobro branjavo u Pilici sa okolinom. U samo 3 sata ubijaju oko 1500 ljudi. Dražen Erdemović kasnije će pred Haškim tribunalom priznati ubistvo 70 zarobljenika u Branjevu. Osuđen je na 5 godina zatvora. Sud je prihvatio da je on bio prinuđen da učestvuje u tom zločinu. Da je on zapravo rekao da ne želi, ali je njemu rečeno da ako neće, onda će i njega streljati. I sud je prihvatio da je on učinio to što je učinio pod realnom prijetnjom da će on sam biti ubijen ako ne učestvuje u zločinu. Skladište u selu Kravica. Ubijaju oko 1000 ljudi. Tijela zakopavaju u masovne grobnice. Naknadno ih izmještaju na razne lokacije. U julu 1995. snage bosanskih Srba, nakon pada Srebrenice, pogubile su nekoliko hiljada muškaraca bosanskih muslimana.
Ukupan broj pogubljenih kreće se, vrlo vjerovatno, između 7.000 i 8.000 muškaraca. U Telcu, u Zelcu. Ali zašto i sinove da mi pobiju? I danas ja stojim ko jedno suho drvo u šumi. Sam mogao da živim osim ova svoje lične zemlje, a danas nemam ni jedno ni drugo. Julskim napadom na Srebrenicu rukovodi i komandant Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske, Radislav Krstić. Izvodi ovu operaciju veoma uspešno. Mi nismo stali sa operacijom, idemo do kraja da oslobodimo teritoriju opštine Srebrenica. Krstića je Haški tribunal osudio na 35 godina zatvora. Radovan Karadžić i Ratko Mladić, optuženi za zločine u Srebrenici, su u bjekstvu. Zdravko Tolimir je u Haškom pritvoru. I sud je rekao da su članovi glavnog štaba Vojske Republike Srpske jednostavno morali biti svjesni toga kakve će posljedice to ubijanje svih muškaraca imati po muslimansku zajednicu u Srebrenici, odnosno da će neizbježno za posljedicu imati fizički nestanak bosansko-muslimanskog stanovništva u Srebrenici. I zato je sud rekao da takav zločin treba nazivati pravim imenom i da je to ime genocid. Tokom sukoba sa Vojskom Republike Srpske 1992. i 1993. godine, Armija Republike Bosne i Hercegovine uništila je nekoliko srpskih sela. Tokom tih operacija, muslimanske oružane jedinice su u opštinama Bratunac, Srebrenica i Skelani spalile i na druge načine razorile i opljačkale najmanje 50 sela i zaselaka sa pretežno srpskim stanovništvom. Zbog toga je iz tog područja izbjeglo na hiljade Srba. Komandanta snaga armije Bosne i Hercegovine u Srebrenici, Nasera Orića, sud u Hagu oslobodio je krivice za razaranje srpskih sela u okolini Bratunca i Srebrenice. Kažnjen je sa 2 godine zatvora jer nije spriječio ubistva i okrutno postupanje prema zarobljenim Srbima u periodu od 27. decembra 1992. do 20. marta 1993. godine.